Trenutna kombinacija ti nije po mjeri. Po prvi put uz moj izbor kreiraj ponudu po svojoj želji. U grupu ubaci fiksni, ultra mobilni, internet ili moje TV i komuniciraj besplatno i neograničeno, a pritom još ostvari i dodatne popuste. Dajemo više. TH Telekom. U emisiji Crno i bijelo danas donosimo obilježen 2. oktobar, dan oslobođenja Tuzle. U povodu dana učitelja, sutra nema nastave u školama u Tuzlanskom kantonu. Radnici Livnice napustili fabriku jer nema proizvodnje. 17 osoba romske nacionalnosti danas prvi puta dobilo rodne listove. Gledajte Crno i bijelo jer vrijeme je za istinu. Trenutna kombinacija ti nije po mjeri. Nečega imaš previše, a drugog premalo. Nešto ti još nedostaje. Po prvi put uz moj izbor kreiraj ponudu po svojoj želji. U grupu ubaci fiksni, ultra mobilni, internet ili moje TV i komuniciraj besplatno i neograničeno, a pritom još ostvari i dodatne popuste. Napokon uživaj u vlastitom izboru. Dajemo više. TH Telekom. Prvom dan u emisiji Crno i bijelo. Dan oslobođenja Tuzle, 2. oktobar, jedan je od najznačajnijih istorijskih datuma za građane Tuzle, ne samo zbog dana oslobođenja. Ovaj dan poseban je za Tuzlake jer je danas na snagu stupio i zakon o gradu Tuzli. 2. oktobra 1943. godine Tuzla je u Drugom svjetskom ratu prvi put oslobođena i taj se dan obilježava kao dan oslobođenja Tuzli. U historijskim referatima stalno se ponavlja kako je Tuzla tada bila najveća oslobođena teritorija u cijeloj Europi koja je porobljena od strani Hitlera. Sloboda je trajala 40 dana nakon čega je grad ponovo okupiran. Definitivna sloboda za građane Tuzle došla je septembra 1944. godine. Tuzla je tada pokazala da Hitler nije nepobjediv. I mi njegujemo tu antifašističku tradiciju. Tuzla je grad koji se ponosi antifašizmom kao jednom planetarnom vrijednošću. I taj antifašizam je i jedan snažan faktor i zajedničkog života. A borba protiv fašizma i vjeri da se u zajedništvu može živjeti bez obzira na naciju i religijsku pripadnost omogućila je Tuzlacima da se izbori da Tuzla dobije status grada. Borba je trajala dugo, isto kao i 1943. godine, no na kraju se uspjelo. Danas je zvanično stupio na snagu zakon o gradu Tuzli. To je jedan isto veliki značajan datum, značajan jedan događaj za Tuzlu, da ipak Tuzla bude grad i da to bude gradsko vijeće, a ne općinsko vijeće. Tuzla je to mnogo pre zaslužila, ali evo na kraju ipak smo to dočekali. Mi smo to još od 2007. godine na općinskom vijeću pokrenuli to pitanje i tražili, ali evo nakon 7 godina smo i to uspjeli da dobijemo. U povodu obilježavanja 2. oktobra, dana oslobođenja Tuzle, delegacija općine Tuzla, vladi Tuzlanskog kantona i drugi danas su obišli i položili cvijeće na partizanskom spomen obilježju. Spomeniku poginulim braniteljima Tuzle i Bosne i Hercegovine 1992. 1995. godina, te groblju civilnih žrtava na Slanoj banji i mnogim drugim spomenicima, kako bi odali poštovanje svim žrtvama i poginulim borcima koji su se borili za Tuzlu koja od danas ima status grada. Život mještana u naselju u kojem je u maju pokrenuto jedno od najvećih klizišta danas je itekako težak. Mnogi nemaju čak ni struju, vodu, kanalizaciju, a porodica, čija je kuća u potpunosti uništena, danas plaća stanarinu. Ekipa radiotelevizije Slon ponovo je posjetila ovo naselje te se uvjerila u izuzetno teško stanje u kojem se nalaze mnogi mještani. Nakon što joj je pokretanjem klizišta u maju ove godine u tuzlanskom naselju Badre kuća u potpunosti uništena, Bahira Hasan Efendić sa kćerkom Eminom danas plaća stanarinu. Pored straha i povreda koji su pretrpjela i danas se suočavaju sa teškoćama. Podsjetimo, u trenutku pokretanja tla, Bahira i njena kćerka nalazile su se u kući, te su zadobile povrede i hospitalizirane.
Sada, pored građevinske dozvole koju posjeduju te prava na potpuno zbrinjavanje, snalaze se kako najbolje znaju. Pomoć je stizala uglavnom samo od građana koji su suosjećali s njima, no stambenog zbrinjavanja ni na pomolu. I pored svega toga, moja penzija je 300 maraka, ja dajem 300 maraka za kiriju, od ćerkine plate plaćam režije, eto tako da tako živimo i pa dokle i kako ne znam, hoće se šta rješavati, neće se rješavati. Pored porodice Hasan Efendić, oko 9 porodica koje se nalaze u dijelu naselja Badre nakon sanacije klizišta i danas žive u teškim ili nikakvim uslovima. Nedostatak struje, vode, kanalizacije i oštećena putna komunikacija već duže vrijeme su svakodnevnica ovih porodica. Među njima je i Fuad Muminović, čija supruga sa djecom još uvijek ne spava u kući jer se iznad objekta nedavno pojavilo novo pomjeranje tla. Kako kaže Fuad, pokucao je na sva vrata, ali pomoći nema. I kome ja da se obratim, kome god, nek dođe neko ovdje, nek mi kaže, idi tom i tom, ja ću otići kod njega. Niko, samo vas od jednog do drugog šalju. Niko ništa neće zvančno kaže, ni tu ste, niste, ne možete biti. Kaže Muminović da se posebno brine zbog nadolazeće zime i nabavke ogrjeva, jer zbog oštećenog puta kamion ne može prići kući. Mještani ovog naselja kažu da je zaista u posljednjih nekoliko mjeseci urađen veliki posao na sanaciji klizišta. No potrebno je mnogo više za obezbjeđenje sigurnosti građana. Treba da se uradi atmosferska kanalizacija, kišna kanalizacija, da bi mogla da primite sve vode. Kad će to doći na red, to ne znam. U maju ove godine u tuzlanskom naselju Badre pokrenuto je jedno od najvećih klizišta u Tuzli. 5 mjeseci nakon toga porodica Hasan Efendić i dalje plaća stanarinu, a više porodica živi u strahu i bez osnovnih uslova za život. Svi se oni nadaju samo jednom, da će vlast konačno shvatiti njihove muke i početi nešto rješavati po tom pitanju. Radnici Livnice Čelika Tuzla povukli su se svojim kućama jer nema proizvodnje. Potvrdio je danas za Radio Televiziju Slon Zikrija Đulović, predsjednik sindikata radnika. Kako je istakao, najvažnije im je sada da se riješi radnopravni status radnika i da se uveže radni staž. Tuzlanska Livnica godinama je grcala u problemima, no čini se da više ni tako ne ide. Za utorak su najavili masovne proteste pred zgradom vlade Tuzlanskog kantona zajedno sa radnicima fabrike deterdženata Dita Tuzla. 17 osoba romske nacionalnosti, od kojih 16 djece i jedna odrasla osoba, danas je po prvi put dobilo rodne listove nakon što su naknadno upisani u matične knjige rođenih. Postotak onih koji svoju djecu ne upisuju po rođenju matične knjige rođenih još uvijek je veliki, a većina roditelja kao razlog neprijavljivanja djece navodi ekstremno siromaštvo. Od 7 djece Merima Hasanovića samo je jedno upisano u knjigu rođenih, i to najstarija kćerka. Od ostalih 6, 4 ih ide u osnovnu školu. Najstarija djevojčica školskog uzrasta je 8. razred, njena 2 brata 5. i 1. treći, dok 2 najmlađih još ne ide u školu. Niko od njih po završetku razreda ne može dobiti svjedočanstvo jer nemaju rodne listove. Uz pomoć projekta UNHCR-a i domaćih organizacija koje se brinu o pravima djeteta, i mališani iz ove porodice obuhvaćeni su projektom naknadnog upisa u matične knjige rođenih i knjige državljana. Nisam radio, nisam bio zaposlen, međutim. Desilo se ovo danas, to je se desilo. Usvajanjem novih zakonskih rješenja u oblasti matičnih knjiga učinjen je važan korak u unapređenju položaja Roma. Međutim, zbog neujednačene prakse, primjena novih zakonskih rješenja često izostaje, pa je zbog stepena siromaštva romske populacije, uslova života, problema u pristupu pravima, pravima na upisu matične knjige i državljanstvo, zdravstvenu i socijalnu zaštitu, rad i zapošljavanje, obrazovanje i adekvatno stanovanje, potrebno uložiti dodatne napore i prevazići brojne prepreke na putu ka istinskoj uključenosti Roma u društvo. Većina je pronađena porodica čija djeca nisu evidentirana i onda će se nastaviti tom sinergijom raditi na tome da roditelji znaju svoju obavezu, da moraju evidentirati dijete, a kako bi dijete imalo identitet. 16 djece i jedna odrasla osoba činom uručivanja rodnih listova postali su punopravni građani Tuzle, čime su stvorene mogućnosti da ostvare pravo na zdravstvenu zaštitu, na školovanje i na druga zakonom zagarantovana prava.
Prema podacima UNHCR-a, prije pokretanja ovog projekta 1200 osoba u Bosni i Hercegovini nije imalo dva osnovna dokumenta, rodni list i državljanstvo, od čega je 80% djece. Trenutno se aktivno radi na 52 preostala slučaja pronalaska porodica čija djeca nisu evidentirana. U povodu Dana učitelja, u petak 3.10. ove godine nastave u svim osnovnim i srednjim školama na području Tuzlanskog kantona neće biti. Potvrđeno je za radioteleviziju Slon iz Ministarstva obrazovanja, nauke, kulture i sporta Tuzlanskog kantona. Kada je u pitanju obilježavanje vjerskog praznika Kurban Bajrama, nastave najvjerovatnije neće biti u ponedjeljak 6.10. i utorak 7.10. No o tome će odlučivati direktori škola, o čemu će učenici na vrijeme biti obaviješteni. Sinoć je u Bosanskom kulturnom centru Tuzlanskog kantona Tuzla realizirana prva predizborna debata u okviru USAID-ovog projekta jačanja nezavisnih medija u Bosni i Hercegovini, a kojeg implementira Internews. Cilj je da se čuje i glas naroda, da građani kroz direktna pitanja traže od političara rješavanje gorućih problema. Radiotelevizija Slon sinoć je u plavoj sali Bosanskog kulturnog centra Tuzlanskog kantona Tuzla realizirala prvu predizbornu debatnu tribinu na kojoj je učešće uzelo 8 stranaka, a čiji su predstavnici kandidati na ovogodišnjim općim izborima u Bosni i Hercegovini koji će se održati 12. oktobra. Ova debata realizuje se u okviru USAID-ovog projekta jačanja nezavisnih medija u Bosni i Hercegovini. Radiotelevizija Slon svakako od dana svog osnivanja ističe koliko je nezavisna. Naravno, ovaj projekat u Bosni i Hercegovini implementira američki Internews i nama je veliko zadovoljstvo što smo upravo sinoć realizirali jednu ovakvu debatu. U prvih pola sata debate predstavnici stranaka predstavili su svoje ovogodišnje programe koji obuhvataju različite oblasti društvenog života, a sve kako bi građani živjeli bolje. No ono što je važnije, gosti u publici imali su priliku direktno političarima postavljati pitanja kako bi se čuo i glas naroda. U našoj praksi navikli smo od političara da oni itekako se koriste demagogijom i itekako se koriste tim nekim diplomatskim govorima, puno govore, a ništa ne kažu. Dakle, mislim da je ovo bila vrlo važna i prvenstvena prilika za naše građane da natjeramo naše političare da odgovaraju tačno ono što nas kao građane interesuje. Publika u sali je prepoznala priliku interakcije te je u kutiju za pitanja ubačeno preko 60 upita. Snimak prve predizborne debate moći ćete pogledati u programu televizije Slon Ekstra u petak u 20 sati i 30 minuta. Druga izborna debata održat će se u srijedu 8. oktobra u 18 sati kada će se građanima predstaviti kandidati još 9 stranaka. Raspored nastupa kandidata za opće izbore u Bosni i Hercegovini koji učestvuju u drugoj predizbornoj debati možete pronaći na našem portalu rtvslon.ba. U većem dijelu Bosne i Hercegovine od danas do 7. oktobra očekuje se stabilnije vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost, saopšteno iz Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine. Maksimalne temperature u tom periodu dostizat će 22 stepena Celzijusa, a slično vrijeme zadržat će se tokom cijele prve polovine oktobra. Sektor primijenjene meteorologije Federalnog hidrometeorološkog zavoda Bosne i Hercegovine izradio je prognozu vremena za prvih 15 dana oktobra. Prema ovom izvještaju, u petak 3. oktobra poslije podne ponegdje u višim područjima jugozapadne i jugoistočne Bosne može biti slabe i kratkotrajne kiše. Po kotlinama i uz riječne tokove u jutarnjim satima očekuje se magla ili sumaglica. Jutarnje temperature za područje Tuzlanskog kantona kretat će se oko 9 stepeni Celzijusa. Maksimalne dnevne temperature u centralnoj Bosni oko 20, na sjeveru i zapadu Bosne oko 22, a u Hercegovini oko 24 stepena Celzijusa. Za vikend se očekuje stabilno vrijeme uz malu do umjerenu oblačnost. U subotu 4. oktobra se očekuje pretežno oblačno vrijeme s malom mogućnošću kiše, slabog intenziteta na jugoistoku i jugozapadu Bosne i Hercegovine. Jutarnje temperature u Bosni će biti od 7 do 12, a maksimalne dnevne u Bosni od 15 do 20 stepeni Celzijusa. U nedjelju 5. oktobra očekuje se umjereno oblačno vrijeme bez kiše s jutarnjim temperaturama u Bosni od 3 do 8, a maksimalnim temperaturama u Bosni od 15 do 20 stepeni Celzijusa.
U periodu od 7.10. do 15.10. očekuje se stabilnije vrijeme uz umjerenu vlažnost. Na zapadu i sjeveru Bosne krajem navedenog perioda moguća je umjerena kiša. Tokom cijelog perioda u Bosni po kotlinama i uz riječne tokove očekuje se magla ili sumaglica. Jutarnje temperature će imati vrijednost oko 12, a maksimalne dnevne oko 20 stepeni Celzijusa. U povodu Kurban Bajrama, centralna bajramska svečanost za područje Tuzlanskog kantona bit će održana u džamiji Kralja Abdullaha u Tuzli. Sabahski namaz će se klanjati u 6 sati i 15 minuta od kada počinje ostali dio programa. Bajramski namaz početkom u 7 sati i 26 minuta predvodit će i hudbu održati muftija Tuzlanski Vahid Efendija Fazlović, a prigodan bajramski vaz održat će Hafiz Ahmed Efendija Huskanović, glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Tuzla, saopšteno je iz muftijstva Tuzlanskog. Redakcija @rtvslon.ba je e-mail na koji možete kontaktirati redakciju informativnog programa. Više sadržaja i video snimke naći ćete na našem portalu, YouTube-u i programu Teleteksta. Sutra smo ponovo sa vama u 18 sati. Doviđenja!